Stepen mazohizma u ljudskoj prirodi često ne zna za granice. Verovali ili ne, inicijativa da se penal kao najstroža kazna uvede u pravila fudbalske igre krenula je od jednog golmana. Mesto dešavanja Severna Irska, regija Almark, 70 km od Belfasta. William McCrum, sin milionera, uzoran student na Trinity College u Dublinu, zaljubio se u fudbal i postao golman Milford Evertona. Besan zbog grubosti svojih saigrača iz odbrane i načina na koji nisu birali sredstva da zaustave protivničke napadače, umjesto da bude srećan što su mu posao činili lakšim, digao je glas protiv varvarskog stila igre koji nije imao nikakve veze sa viteškim duhom i sportskim fair playom. Na sastanku međunarodnog borda u Glasgowu protiv su bili samo Englezi. Razume se jer je predlog stigao iz Irske. Većina je glasala za i fudbal je 2. juna 1891. okrenuo novu stranicu svoje istorije. 3 mjeseca kasnije u Wolverhamptonu dosuđena je prva najstroža kazna na utakmici lokalnih rivala Wanderersa i Accrington Stanleya. Strelac istorijskog gola zvao se Joseph Helt. Od tada pa do danas penal nije promašio samo igrač koji ga nikada nije ni šutirao, a svi golmani ovoga sveta proklinju dan kada je Williamu McCrumu ova ideja pala na pamet.